U poslednja 24 sata u Bosni i Hercegovini preminulo je 10 osoba, a prijavljen je 171 slučaj zaraze virusom korona. U Federaciji BiH ukinut je policijski čas, a u Republici Srpskoj od sutra počinje vakcinacija medijskih radnika i policije. U Republici Srpskoj bitku sa virusom korona izgubile su još dvije osobe, dok je 85 novozaraženih u Federaciji, 6 preminulih, 79 novih infekcija. U Bačkom distriktu dvoje preminulih, 7 novih slučajeva zaraze. U Banja Luci do sada je 3.500 građana dobilo obje doze vakcine, dok je 5.600 građana dobilo prvu dozu. Primjetan je veliki odziv građana za vakcinaciju. Prema najavi iz Doma zdravlja na Banjalučkom sajmu, sutra od 11 do 15 časova bit će vakcinisanje bez prethodne najave. Mogu doći građani bez najave, bez zakazivanja, bez naručivanja da se vakcinišu vakcinom AstraZeneca, i to građani životne dobi iznad 65 godina, kao što je bilo i do sada, s tim da mogu doći i građani životne dobi ispod 65 godina koji imaju hronična oboljenja. Od sutra u Srpskoj počinje vakcinacija medijskih radnika. Također kreće i vakcinacija policijskih službenika. Najavio je ministar zdravlja Republike Srpske Alen Šeranić i dodao da je obezbeđeno 100.000 vakcina.